أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله جل شأنه ونسيم صلاة نبوم قسطانيك محمد صلى الله عليه وسلم. Draga braćo, poštovane sestre, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Neizmjerno sam zahvalan Allahu Dželešanuhu što me počastio da evo u vašem prisustvu i u prisustvu ovog prelijepog hora Ilahija i Kasida ulazim u novu hidžresku 1441. godinu. Posebno sam počašćen što sam evo večeras u prilici da vas mogu poselamiti u ime Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini, a evo i sinoć je to naš šef odjela za bošnjačku dijasporu želio da to uradim, pa evo ja vam u ime i Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini čestitam novu hidžresku godinu. Želim da vam se u ovoj godini dešavaju samo stvari koje će vas činiti radosnim. A u ovom svom obraćanju koje moram priznati da je prilično došlo u nezahvalnom trenutku, nakon što ste prilično umorni, jer je prilično ovdje toplo, nakon ovi prelijepi ilahija i kasida i od hora Ehli Iman, a i od vašeg hora, nešto kazati pametno, nešto što će privući vašu pažnju, morat ćete priznati da je prilično zahtjevno. Međutim, ja sam uvijek volio izazove i nadam se da vas neću razočarati, a nastojaću da ne budem dugačak, da vas ne prepadam, zato što nema razloga da vas prepadam, jer vas kao braću i sestre volim i što bi vas prepadao ako vam ne mogu nešto lijepo poručiti, onda vam se ne trebam obraćati. Dakle, dozvolite, s obzirom da su ovi svi moji prethodni govornici pomalo najavljivali dijelove hidžre i već su kazane određene poruke hidžre, pa ću ja probati da se ne ponavljam. Dakle, u ovom svom obraćanju ja ću želim da istaknem nekoliko segmenata, nekoliko, rekao bih, najupečatljivijih, najvažnijih dijelova hidžre. Nemamo mi vremena, naravno, da pričamo o hidžri, jer bismo o hidžri mogli pričati satima. U 10-15 minuta ne možemo to uraditi, ali dozvolite da samo na neke najvažnije dijelove hidžre ukažem i da možda o njima malo razmišljamo, a i na kraju da možda izvučemo i onu glavnu poruku kada je hidžra u pitanju. Dakle, želio bih prije svega, s obzirom da ponekad mi pogriješimo kad govorimo o ovim nekim historijskim događajima, pa mislimo da se o tim događajima sve zna. Pa onda vrlo često neke stvari samo naznačimo i onda ostanemo možda pomalo i nedorečeni. Zato bih ja volio da ono što kažem, da vam to lijepo objasnim i da se probamo malo vratiti u taj period. Dakle, kada je hidžra u pitanju, volio bih da svi znamo da se ona desila 13. godine po odposlanstvu poslanika alejhiselam, dakle 622. godine. Dakle, to je bila jedna vrlo, vrlo, vrlo teška situacija u Meki, kada je muslimanima doslovce prijetio nestanak. Dakle, nakon što su idolopoklonici u Meki i verbalno i na sve moguće druge načine poslanika ezijetili, uznemiravali, pali su i prvi šehidi, dakle nisu se idolopoklonici libili ne da ubiju nekoga samo zato što je musliman. Vrhunac svega je bila odluka mekanskih idolopoklonika da ubiju poslanika alejhiselam. I to je prvi moment
na koji želim da ukažem. A želim da ukažem zato što on ima i danas neke poruke, jer su mekanska plemena donijela jednu kukavičku odluku. Oni su se udružili i takav su plan napravili, dakle njih 10 plemena, da ubiju poslanika, a da niko ne snosi odgovornost. Jer nije poslanik bio neko ko nema pozadinu. Dakle, nije on bio, kako mi to imamo običaj kazati, jeli, neko bez korijena i tako dalje. A oni su napravili, dakle, taj savez, napravili tu koaliciju da bi ga, jeli, svi zajedno napali i ubili ga i onda, jeli, njega nema, a niko nije odgovoran. Hajde da malo razmišljamo o današnjim određenim dogovorima koji se čine, pa ako hoćete, i na najvišim mogućim nivoima, ali i na nekim nižim nivoima. Dakle, kada se prave dogovori, kada se prave, sve to izgleda, a u suštini trpe najviše oni koji su najslabiji i oni koji su nemoćni. Dakle, to je prvi moment na koji želim da ukažem. Drugi moment o kojem bih volio da malo razmišljamo, da se divimo, jeste odluka Hazreti Alije, koji je bio momčić, dakle, mlad, 20 godina, koji je odlučio da ostane u poslanikovoj postelji. Znači, kad je potjera krenula da ubije poslanika, alejhiselam, kad mu je Muhammed alejhiselam kazao da bi dobro bilo da on legne u njegovu postelju, da zavara potjeru i da ovi misle da je poslanik tu leži, da tu leži. Dakle, Hazreti Alija, pazite, ima vas ovdje dosta koji ste u godinama u kojima je Hazreti Alija bio. Zamislite, recimo, evo ja imam, da vam sina isti godina kao što je Hazreti Alija bio u to vrijeme. On se uopće nijednog trenutka ne dvoumi, liježe u postelju, jer moglo se desiti da ga oni napadnu, a i da ne otkriju da vide je li to Muhammed alejhiselam ili je to Hazreti Alija. Dakle, spremnost Hazreti Alije i da pogine ako treba da bi zaštitio poslanika. Sljedeća dva momenta koja bih želio da istaknem, a da malo mi razmišljamo o tome, i mislim da je to zapravo možda i najvažnije što bi trebali izvući iz hidžre. Ne da se plašimo, ne da nekoga, da galamimo, ne da moramo mi, ma jo, nego da razmislimo malo zapravo, jer ćemo u ova sljedeća dva događaja najbolje razumjeti zapravo šta je to, je li, suština, odnosno spremnost i poruka same hidžre. Dakle, navodimo moment kad poslanik alejhiselam izlazi iz svog stana, iz svoje kuće. Opkoljena je kuća. I on izlazi i tako je, to ima predaja da kaže da se kaže da je on bacio prašine, da je učio suru Jasin, pa je tamam negdje došao do onoga veđalna min bejne i dihim sedden, vam min halfim sedden, fe akše i naum feum la jubsirun, pa ga, dakle, nisu vidjeli. Dakle, Allah je Dželešanuhu direktno intervenirao. I to hoću, braćo i sestre, večeras da razmišljate o tome. Allah je Dželešanuhu, i to je najveća poruka hidžri, Allah je Dželešanuhu svemogući. I on može sve. I on uživa da pomogne, uživa da se nađe pri pomoći onom svom pravom robu. Pa je on poslanika alejhiselam pomogao na taj način da je on stavio mrenu pred oči ti idolopoklonika i Muhammed alejhiselam je izašao ispred njih, a oni ga uopće nisu vidjeli. Historijski dokaz je da je jedan nevjernik koji nije učestvovao u ovoj potjeri vidio kako poslanik alejhiselam, dakle, ovo nije čiri bu, čiri ba priča, vidio je da je poslanik izašao ispred njih, a oni ga nisu vidjeli. Nemojte, braćo i sestre, nikada to zaboraviti. Mi vrlo često u teškim situacijama u životu te tražimo ovo, te tražimo ono, te tražimo štelu, te tražimo pomoć i tako dalje, pa onda kad se desi na kraju, ako šta dadne Allah Dželešanuhu, pa treba obrnuto ići. Treba prvo najiskrenije od Allaha Dželešanuhu tražiti,
jer je on taj koji je svemoćan, on je taj koji može. Sljedeći događaj je također direktna intervencija Allaha Dželešanu. Kada su se Hazreti Ebu Bekr, koji je inače bio saputnik Mali Selamom za vrijeme Hidžre, kad su se sakrili u pećinu Thevr, to inače danas je to, možemo slobodno kazati, sastavni dio grada Mekke, istina, malo je to povisoko, pa nije čaršija naravno, ali ima komplikacije, ima put dolje ispod ovoga Thevra, dakle njim se prođe, jel, kad se ide, ne znam, nija, bilo kad se krene prema Medini ili prema Aziziji i tako dalje, ovim dijelima gdje se obavlja hač. Dakle, oni su se ispjeli, povisoko je to, žestoko, i kad su ušli u pećinu, vrlo je zanimljiv, upečatljiv jedan trenutak. Hazreti Ebu Bekr ulazi prvi u pećinu. Šta mislite što? Ulazi da vidi je li pećina bezbjedna. Je li pećina sigurna? Da nema kakva zmija? Da nema. Ne zato što se on plaši, nego zato što je htio da zaštiti poslanika. I kad Kur'an kaže, a Kur'an opisuje ovaj trenutak, pa ako ga vi ne pomognete, pa pomogao ga je Allah Dželešanuhu, pa kad su bili dvojica, dakle to tačno Kur'an opisuje tačno, ne kaže Ebu Bekr, ali se zna da je to poslanik i da je to Ebu Bekr. I kad je on, kad se naravno usplahirio se, prepao se, ali se Ebu Bekr, to je vrlo bitno, to je to što je značajno, nije se prepao za sebe, nego se prepao za poslanika. A onda mu kaže poslanik, ne boj se, ne boj se. Dragi Bog je sa nama, gospodar je sa nama. I zaista je Allah Dželešanu bio sa njima i kako je ajet kasnije nastavlja, Allah je Dželešanu učinio da vjernička ruka bude gornja, a da ova nevjernička bude donja, odnosno da je Allah Dželešanu sačuvao poslanika. Ovo je još jedan dokaz i to mi, draga braćo i sestre, od ovog našeg lijepog islama možemo svakodnevno da koristimo ukoliko želimo. Dakle, da iskreno zamolimo Allaha Dželešanu, da se pouzdamo Allaha Dželešanu. Ja često kad govorim, ovo je bilo simpatično, interesantno, neko od ovih mojih govornika izdiktirao imanske, islamske šarte, pa mi obično govorimo da treba vjerovati u Allaha Dželešanu. Ja sam skoro pročitao, pa mi se to plaho sviđa, kaže, osim što treba vjerovati u Allaha Dželešanu, u Allaha Dželešanu treba imati povjerenje. Dakle, imati povjerenje da sve što Allah Dželešanu odredi, on treba biti zadovoljan, jer samo on zna je li to dobro ili to nije dobro, i kad učimo dove trebamo učiti na taj način. Bože, daj mi, možete tražiti, tražite auto, tražite kuću, tražite šta god hoćete, ali nemojte da preskučite, da kažete ako je to dobro, ako je to dobro za mene, jer samo Allah Dželešanu zna je li to dobro ili nije dobro. I još jedan moment, s obzirom da on ima malo veze sa nama Bošnjacima. Dakle, peti ovaj događaj vezan za Hidžru, koji se desio u Hidžri, koji je veoma važan, jeste kada je poslanik alejhiselam, preskočit ćemo gradnju džamije jer je to već spomenuto, ali je poslanik učinio nešto što je nezabilježeno do tada bilo i nikada više nije taj nivo imalo, a to je bratimljenje između Ensarija, Ensarije su stanovnici Medine, i Muhađira koji su došli iz Mekke. Dakle, poslanik je alejhiselam učinio tako što su Ensarije otvorili svoje domove i svi su primili po jednu familiju i stavili je na raspolaganje. Dakle, bratski dijelili sve, uključujući i to da je jedan, recimo, od njih jedan dan radi sve poslove koji se inače rade u toj familiji, a drugi ide da sluša poslanika alejhiselam, pa hoće li doći neka objava ili će doći nešto, neko objašnjenje od poslanika. I onda dođe naveče pa prenese tom svom bratu, a onda se sutredan zamijeni. Ovim je poslanik alejhiselam pokazao da je veza između vjernika mnogo jača čak i od rodbinskih veza, jer one, mi smo svjedoci toga,
vrlo često znaju i da puknu. Ova veza je čvrsta i Allah Dželešanu zapravo nas pomaže na taj način, jer nam je dao da imamo braću i sestre koje nam nije rodila naša majka. I naravno, o hidži bi se moglo govoriti mnogo, naravno ja vas ne želim više da zamaram. Želio bih samo da ovako, s obzirom da mi kad govorimo o hidži, jer je to događaj koji je, dakle, Hazreti Omer odredio da bude početak hidžrijske, naše ere, hidžrijskog računanja vremena. Dakle, ja bih volio da upamtimo jedan dio hadisa, neću vam cijeli hadis govoriti jer on govori o različitim stvarima, ali govori i o muhađi. Pa bi to volio da upamtimo, jer nije to teško. Objašnjava Muhammed a.s. šta je vjernik, šta je, ne znam, nija muđahid, šta je ovo, ali i objašnjava šta je muhađir. Volio bi to da upamtimo. Dakle, pravi muhađir je onaj, kaže poslanik, koji se kloni od onoga što je Allah Dželešanu zabranio. Allah Dželešanu nije puno stvari zabranio, bez obzira što ovi koji ne vole islam pričaju da je kod nas sve živo zabranjeno. Najmanje stvari ima zabranjeni u islamu, da opravo kažem. Sve ono što je Allah Dželešanu zabranio, to inače ne valja za ljude, i to je i historija i praksa, i evo i ovo današnje vrijeme itekako potvrđuje. Zato kažem, evo, ispraćajući 1440. godinu, lijepo bi bilo da razmišljamo jesmo li mi u ovoj godini puno griješili. Ukoliko jesmo puno griješili, ne da nas neko prozove, ne da neko nam kaže valja vakis nakis, ma jok, nego da mi sami onako razmislimo, pa ako je bilo šta što nije bilo dobro, što sam, ne znam, nija pogriješio prema komšiji, prema, a da vam pravo kažem, najviše prema svojim najbližim, da se to ispravi, da se toga kloni, i onda ćemo, ako Bog da, biti pravi muhađiri, a za prave muhađire je, ako Bog da, nagrada i na ovom svijetu, dakle, ugodan, fin život, Allahu Dželešanu ugodan, a ako Bog da, džennet na ovom drugom svijetu. I ne mogu, a da ne završim ovo večerašnje svoje obraćanje, da još jednom izrazim svoje zadovoljstvo, svoju sreću što sam bio večeras ovdje. Nekad da vam prvo kažem, kad ono prebiram ovo što sam malo prije govorio, je li se moglo šta uraditi, nije li, uvijek se pitam, pošto smo mi malo stariji, činim se, malo nas ima više gore u Švedskoj, jesmo li mogli više uraditi za vas ovdje, braću našu i sestre u Danskoj. Nije mi sve jedno, da vam pravo kažem, uvijek mislim da se moglo više, i eto, daj Bože da nam Allah Dželešanu pomogne, pa da u buduće zajedno više i bolje radimo. Kažem, večeras je bilo zaista lijepo. Ne znam jeste li obratili pažnju, ali ovo se nismo dogovarali, ali ja ne mogu zaista da to preskočim. Jeste li vi primijetili da ovi momci ne žive u istom gradu? Oni, znači, ne mogu svakodnevno da imaju probe. Vi koji ste učestvovali u horovima, znate koliko treba da se proba. Ovaj ovdje fini momak, on živi u RS-u. To stalno živi, nije on tamo da ode malo preko vikenda, nego on stalno živi u Prnjavu. Ona je tamo krajnji, živi u Gračanci, dakle u Federaciji. A ovaj što je svoje porijeklom iz Srebrenice, on živi malo u Zagrebu, malo u Varaždinu. Ali kad postoji iskrena ljubav da se hizmeti islamu i muslimanima, i Allah Dželešanu uvijek dadne mogućnost da se to uradi, njima je dao da uče ovako prelijepo ilahije i kasire. I zato ja večeras moram to ovom džematu Randersu i Kadri Efendiji da se zahvalim, jer ovi momci su sinoć izveli u Malmeu program za koji svi koji su prisutni kažu da u Malmeu nikada nije tako lijep program izveden. A učili su, i najviše to hoću da istaknem, krenuli su sa Bejtulahom i Tavafom, pa su onda
tako puno učili i ove su se cure vaše fine priključile o poslaniku Aleyhisselam. Učete bolje. Ali ono što je mene posebno oduševilo, s čime sam posebno počašćen, jeste što su izveli ovu kasidu o majki. Nije ovo govor samo o mojoj majki. Evo neki da sam imao godišnicu, eto Bog je dao da baš na Bajram prvi put budem na njenom kaburu, jer posao mi je takav da nisam onaj. Nije samo zbog moje majke, nego zbog svih naših bošnjaških majki, koje su, vjerujte mi, najbolje žene na dunjalu. Ja sam živio u mnogo država, upoznao sam mnogo različitih žena, i muslimanski i nemuslimanski. Naše su žene najbolje, naše su žene heroine. Naše su žene sačuvale islam u Bosni i Hercegovini, u Sandžaku i u svim krajevima. A za vrijeme rata, bez obzira, a bilo je i onih koje su nosile puške, koje su uništavale i tenkove, ali su one bile glavna podrška našim borcima, i ja bih rekao i ova naša lijepa Bosna i Hercegovina, takva kakva je, također leži, treba da budemo zadovoljni i zahvalni njima što je to tako. A iz svog iskustva kažem, naši džemati u Švedskoj, u kojima je ženama dat prostor, su uspješni džemati. Tamo gdje su muškarci malo sebičniji, hem nema njih puno, hem nema ni džemata puno. Zato hvala ovim momcima što su ovu jednu kasidu posvjetili našim majkama, jer to naše majke sigurno zaslužuju. I hajde, molim vas da im proučimo svim našim majkama po jednu fatihu, ridan ilaj fatihu. Ja vam se izvinjavam ako sam malo duljio, ali čini mi se da sam bio negdje u ovom predviđenom roku. Još jednom od srca vam čestitam novu hidžrsku 1441. godinu, i da vam se u ovoj godini dešavaju samo stvari koje su lijepe, s kojima ćete vi biti radosni i s kojima će dragi Bog biti zadovoljan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.